Odmah po završetku prethodne takmičarske sezone pred upravom Timočanina našla su se dva goruća problema. Trebalo je, posle odlaska Branka Božovića, što pre angažovati novog trenera i renovirati tim. Mogućnost da knjaževačku ekipu preuzme Vili Dragnjević, nekadašnji fudbaler Timoka i trener mlađih kategorija tog kluba, najavljena je još u junu mesecu, a juče je ozvaničene saradnje potvrdio Timočaninov sportski direktor. Vest je, dobro, nije najzvaničnija, ali se već zapravo zna da će novi trener Timočina biti gospodin Dragnjević, trener koji živi i radi u Zaječaru. On ima licencu, ima dugu i uspešnu igračku karijeru. Nešto je radio u Timoku i lokalnim klubovima u Zaječaru. Ima licencu, što je nama najvažnije. Mi u Knjaževcu nemamo trenera sa licencom. I gospodin Dragnjević je 99%, odnosno, ajde da kažemo 100%, stati na čelo naših fudbalera idućeg ponedjeljka 14. jula od prozivke pa nadalje kroz pripreme i kroz jesenje takmičenja. Drugi ozbiljan problem koji će uprava kluba morati da reši je igrački pogon. Na koga će moći da se računa iz aktuelnog sastava znaće se na početku naredne sedmice, a veoma je važno što će, uslovno rečeno u paketu, sa novim trenerom iz Zaječara stići i nekoliko igrača. Mi moramo da dovedemo nekoliko igrača, da pojačamo ovaj domaći fond i kadrovski problemi su prisutni, pogotovo se to uočilo krajem prolećne sezone. Ostali smo sa malim brojem igrača i mi moramo nešto da dovedemo, da se malo pojačamo. Dobra je prilika da sa gospodinom Dragnjevićem iz Zaječara zajedno putuju i dolaze na treninge, na utakmice dva do tri igrača, a mi se ćemo dovesti tri igrača. Zajednički ih biramo sa trenerom, procenjujemo šta bi nama to trebalo. Ne mogu da kažem im njihova imena, ali ćemo do prozivke znati koji su to igrači iz Zaječara koji će biti pojačanja. Fudbaleri Timočanina pripreme za novu sezonu počinju u ponedeljak 14. jula.